Za prva tri mjeseca u trgovinama je ostvaren promet od 220 miliona eura i 15% je veći nego lani. A bio bi i veći da nije prodaje mimo svih kontrola na pijacama, pa bilo u Tuzima ili u Gintašu. Mi smo očekivali da ćete da prevedete tušku pijacu i svu nelegalnu prodiju i da ih samo dati im ljepše i i ljepše i lakše načine da ostvariju nelegalnu prodaju. Saglasna je i glavna tržišna inspektorka. Pominjao je neko ovaj da su ključni problemi na granici na pijacama, da ja prevedem gintaš i sve ovo što se čulo oko tuzi, jeste. Najveći dio te robe se uvozi, pa bi smatra ona trebalo reagovati odmah na granici i to sve inspekcije koordinisano. Trgovci su nepovjerljivi. Ja se ne slažem da neko ko je stajao godinama na granici i suzbijao, suzbijao po znacima navoda sivu ekonomiju, da će on preko noći svojom dobrom voljom zato što je pokrenut akcija da će onda se ponaša na drugi način. I onda će reći, e sad ću ja, dosta sam pustao i u povratku kad su dolazili ti vraću se dobijao panažu, da će onda kaže, e sad ja više to neću. Tako je u privrednoj komori istaknuto da nije od presudnog značaja koliki je porez, već da li ga svi plaćaju. U mene bi vlada, s obzirom da, su, da je ogroman novac u pitanju, to je neosporno trebala mnogo više pažnje da posveti kontroli izdavanja fiskalnih računa uvođenje gpr sistema kada je u pitanju praćenje maloprodaje iz poreske uprave u maloprodajnim objektima inspekcije su neretko demotivisane u radu od pisanja kazne do odlučivanja po žalbi slučaj zastari